Mi zahvaljujemo da si nas sačuvao do sada, da si bio sa nama, da si nam stavio želju i volju da budemo u domu Tvojemu. I molimo Te, Gospode, da nam oprosti svaku pogrešku, da nas ispuniš Svetim Duhom i da možemo zaista biti pod uticaj Svetoga Duha sada, prosvetljeni, da možemo razumeti svaku reč koja se propoveda. Gospode, pomozi da možemo imati punu koncentraciju i punu pažnju, da nemamo nikakve smetnje, nego da možemo, Gospode, slušati kao što i jeste reč Tvoja. Molim Te, Gospode, smiluj se na sve nas koji smo ovdje danas došli, blagoslove one koji nisu došli, budi sa njima tamo gdje se dolaze, smiluj se na Branku Jašović i njen dom, blagoslovi Bobana na poslu i sve druge gdje god se nalaze, budi sa njima, u svim kušnjama i slabostima, Gospode, podigni, ojačaj, spasi, blagoslovi sve naše zajednice i na jugu i severu zemlje. Gospode, proslavi Tvoje ime kroz svakoga onoga koji propoveda Tvoju riječ, da riječ Tvoja donese mnogo ploda, da se mnogi obrate i da oni koji su Tvoji mogu duhovno da rastu. Gospode, molim Te, blagoslovi nas Tvojom prisutnošću i meni pomozi u propovedanju, da mogu da propovedam jaku slabosti, Tvoju svetu reč sa svakom slobodom uz pomoć Duha Svetoga. Molim Te i zahvaljujem u ime Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista. Amen. Mi ćemo da čitamo reč Božju koja je zapisana u Otkrivenju Jovanovom, 12. glava, od 13. do 16. stiha. Otkrivenje Jovanovo, 12. glava, 13. do 16. reč Božja kaže: A kad vide aždaja da zbačena bi na zemlju, gonjaše ženu koja rodi muško. I ženi dana biše dva krila orla velikoga da leti u pustinju na svoje mesto gdje će se hraniti vreme i vremena i povremena sakrivena od lica zmijina. I ispusti zmija za ženom iz usta svojih vodu kao rijeku da ju utopi u rijeci. I pomože zemlja ženi i otvori zemlja usta svoja i proždrije rijeku koju ispusti zmija iz usta svojih. Toliko reči Božih za danas. Jedan je stih ostao za nedelju. Mi smo u 11. glavi vidjeli da je apostolu data trska da izmeri hram u Jerusalemu i one što se klanjaju u njemu. Onda smo vidjeli dva svedoka koji će svedočiti u prvoj polovini velikih nevolja, to su Mojsije i Ilija. Oni su bili ubijeni i poslije tri dana su uskrsli i otišli u nebo. U istoj glavi smo vidjeli i proučili trubljenje sedmog anđela i nastala je velika radost na nebu zato što će po trubljenju sedmog anđela da se svrši tajna Božja sa našom zemljom. I sve što se od sada događa do kraja velikih nevolja proističe iz sedme trube. Dalje je Jovan video dva znaka na nebu. Video je prvi znak žena, a drugi znak aždaja crvena sa sedam glava i deset rogova. I oba smo ova znaka proučili i razumjeli da se žena odnosi na izraelski narod. Aždaja, razume se da je to Sotona, Lucifer. Također smo proučili, bilo je to u prethodnoj propovedi, rat na nebu koji će da se zbude između Mihajla i Sotone. Sotona je izgubio bitku, izbačen je na zemlju. Pošto nije mogao nauditi detetu žene, Gospodu Isusu Hristu, a niti crkvi, koja je već uzeta u nebo, on sada svom snagom sabira svoje rezervne snage da uništi ženu, Izrael.
I to će biti najveći antisemitizam koji se ikada dogodio. Jako je Satana snažan i lukav, on svejedno ispunjava tajnu Božju. Jevreji su kroz istoriju imali nevolje i progonstva iz dva razloga. Jedan je zbog njihovog greha, Bog ih je disciplinirao, a drugi je jer ih Satana mrzi radi toga što su oni doneli Hrista na svet. Istorija Izraela jeste istorija progonstva. Kada su ih progonili muslimani, Jevreje, onda su ih prihvatili katolici na zapadu. A kada su ih progonili katolici za vreme inkvizicije, onda su im dali utočište muslimani u arapskim zemljama. I to je neizmjenično išlo. Kad ih jedni progone, drugi prihvate, kad ih ovi prihvate, drugi progone. Progonjeni su i na istoku i na zapadu. I u Rusiji je bilo mnogo progonstava. Ali najveće progonstvo dolazi u drugoj polovini velikih nevolja. Bog ovo sve dozvoljava da bi ih vratio k sebi i iskupio. A Satana ima za cilj da ponovo uništi Izrael. Ovo se vreme zove Jakovljeve muke prema Jeremiji 37. Velike nevolje su najgore vreme u istoriji sveta. Boži konačni gnev ima da se izlije na ceo svet. I neverni svet ima da bude bačen u ognjeno jezero. Mihajlo Arhanđel je mogao Lucifera i demone da baci u bezdan, ali on ih je sa neba bacio na zemlju. Da izvrše Božju tajnu volju. I kad vide Aždaja da zbačena bi na zemlju, gonjaše ženu koja rodi muško. Ovo je u početku druge polovine velikih nevolja. Ovo je prorekao i prorok Danilo, ako čitate 12. glavu od 1 do 11, vidjet ćete da ovo vreme prorok Danilo detaljno opisuje, prorekao je. Bog će da iskoristi Satanu da pročisti Izrael. Dve trećine će da uništi, jedna trećina ima da se obrati, piše Zaharija 13:8-9 i Jezekijel 20:38. Videli smo progonstvo Izraela, do sada sam spominjao to kroz istoriju mnogo puta, međutim, kada počnu velike nevolje i pojavi se Antihrist, on će sa Izraelom da sklopi ugovor mira za 7 godina. I on će garantovati Izraelu apsolutni mir. Već sada Evropska zajednica ima ambasadore koje šalje u Izrael da budu mirovni pregovarači između Arapa i Izraela. U Danilu, da će on sklopiti pakt mira sa Izraelom, piše u Danilu 9:27 i utvrdit će zavet sa mnogima, sa Jevrejima, za nedelju dana. Nedelja dana, 7 godina. I stvarno će da bude na zemlji mir. U prvoj polovini velikih nevolja. O tome govori i prorok Ezekijel u 38. glava 11. vrsta kada opisuje Izrael kao mirni narod koji živi bez straha, koji svi žive u mestima bez zidova i nemaju prevornica ni vrata. U stara vremena kad su gradili gradove, one su pravili zidove, ali u to vreme kad bude Antihristus neće praviti zidove, nego će živeti potpuno miru, da im neće trebati zidovi, ni vrata neće zatvarati. To vreme niko od njih neće strahovati od bilo koga, a to je bio lažni mir, to će biti lažni mir. Piše Danilo, a u polovinu nedelje ukinut će žrtvu i prinos i krivima mrskim koja pustoše do svršetka određenoga izliće se na pustoš. Jevreji će u prvoj polovini sagraditi Solomunov hram i u tome hramu će prinositi žrtve i moliti se. A onda će Antihrist da ukine mirovni ugovor kog je sklopio sa Izraelom i onda će nastati strašno progonstvo. Upravo na taj trenutak i upozorio Gospod Isus
kada je rekao Matej 24.15, kadakle ugledate mrzost opuštenja o kojoj govori prorok Danilo, gde stoji na mestu svetome koji čita da razumije. Ovo je napisano da se razumije. To će Antihrist staviti svoj kip u svetinju na svetinjama usred velikih nevolja i proglasiti sebe za Bogom. I tada će nastati masovno progonstvo Izraela. I sad čujte šta piše. A kad videš Aždaja da bi zbačena na zemlju, gonjaše ženu koja rodi muško. Progonstvo dakle dolazi prvenstveno od Satone, preko njegovih slugu. O tome vremenu pisao i prorok Jeremija. 30. glava 7. vrsta kaže: jao, jer je veliki ovaj dan. Nije bilo takoga i vreme Jakovljeve muke ipak će se izbaviti iz nje. Satana se vrlo razgnevio na Izrael. Ovo mi se sviđa jako. Jer zna da ima malo vremena. A kako će se Izrael izbaviti iz ove muke? Na koji način? Evo šta kaže, 14. vrsta, Otkrivenje 12. A ženi dana biše dva krila od orla velikoga da leti u pustinju na svoje mesto, gde će se hraniti vreme, vremena i po vremena sakrivena lica zmijina. Gospod će na čudan način odvesti ženu Izrael u pustinju. Gospod je ovo prorekao. U Matej 24.16 on je kazao: tada koji budu Judeji neka beže u gore. Takođe ovome govori Danilo 11.41. A ove će se izbaviti od njegovih ruku, od ruku Antihrista, Edomska, Moabska i glavni dio sinova Amonovih. Ovo se nalazi u planinama države Jordana, istočno od reke Jordana. Ženi dana biše dva krila orla velikoga da leti u pustinju na svoje mesto. Ovo je slikoviti izraz i simbolični jezik kako će Izrael da izbegne napad Satane. Dva krila orla velikoga, neki tumače, pošto Amerika ima u grbu orla sa dva krila, da će Amerikanci svojim avionima da pomognu Jevrejima da pobegnu u pustinju. Ja mislim da to neće biti. Ja mislim da to neće biti jer u Bibliji ja još nisam vidio mesto Amerike u proroštvu, jer Amerika toliki gnev izazvala od čitavog sveta da se može desiti da u to vreme Amerika bude kao mesečeva površina. Dakle, ovo je slikovito i simbolično kako će Izrael da izbegne napad sa tome dva krila orla velikoga, kad je Bog izveo narod jevrejski iz Egipta. I njih je odveo u pustinju. Onda kad su došli kod Crvenog mora, došli kod gore Sinaja, onda im Bog kaže: videli ste šta sam učinio Misircima i kako sam vas kao na krila orlovim nosio i doveo vas k sebi. Druga Mojsijeva, 19. glava, 4. vrsta. Kao na krilima orlovim. Tako se isto, na čudan način, Gospod će iz svoje izabrane u velikim nevoljama iz Judeje da izvede u pustinju, a žena uteče u pustinju. Da li će Gospoda koristiti avione i helikoptere, ja ne znam. Ne mogu da budem dogmatičan u tome nikako. Jer ovde jednostavno ne znamo. Krila u Bibliji imaju svoju simboliku. Krila u Bibliji, orlova krila, simbolizuju snagu i brzinu. Kaže u Isaiji 40.31, ali koji se nadaju Gospodu, koji veruju Gospodu, dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hodaju i ne more se. Simbolika oni koji se uzdaju Gospoda. Piše u 5. Mojsijevoj 32.9-11, jer je dio gospodnji narod njegov, Jakov je uže nasljedstva njegova, nađe ga u zemlji pustoj na mestu strašnu gde buči pustoš. Vodi ga u naokolo kroz pustinju, uči ga i čuva ga kao zenicu oka svojega.
kao što oro izmamljuje orliće svoje, diže se nad ptićima svojima, širi krila svoje, uzima ih i nosi ih na krilima svojima. Opet vidimo krila, simbolika Božje brige i Božje sile. I psalmista često puta spominju krila, kako Bog čuva svoj narod. Na primjer, psalam 17.8 kaže: čuvaj me kao zenicu oka, senom krila svojih zakloni me. Možete da dalje pročitate ako hoćete, psalam 36.7, 57.1, 61.4, 63.7 i 91.1.4. Pogledajmo sada ponovo na zmiju i reku. Ispusti zmija za ženom iz usta svojih vodu kao reku, da je utopi u reci. Ova zmija, znamo da je Lucifer, Sotona, kao što smo videli, ali kakva je to reka koju će da ispusti ova zmija iz usta svojih? Neki misle da će to zaista da bude prava, bukvalna reka. Mi verujemo u doslovno tumačenje Biblije, gde god to Biblija dopušta. Ali pošto ovde već imamo simbole i znakove, kao što je žena, ždaja, tako i za reku piše ovde, vodu kao rijeku. Ne kaže pustila vodu i pretvorila se u rijeku, nego kao. Znači, to nije rijeka, nego je kao rijeka. Dakle, to je simboličan govor, jer kaže kao reku. Nije bukvalno reka, već kao reka. I mi moramo ovde da uzmemo u obzir, zakon tumačenja Svetoga pisma, koji se zove spomen, prvi spomen. Pravilo prvog spomena. Čitamo u knjizi proroka Jeremije, 46. glava, 7. i 8. vrsta, kaže: ko je to što se diže kao potok i vode mu se kolebaju kao reke? Egipat se diže kao potok i njegove se vode kolebaju kao reke, i veli: idem, pokriću zemlju, zatrću grad i one koji žive u njemu. Ovde vrlo jasno govori da se podiže egipatska vojska kao vode, kao reke, da zatru i da unište. Vode u Starom Zavetu simbol su nevolja. Ima mnogo stihova koje govore o simbol, da su vode simbol nevolja. Druga Samuilova 22.17, Jov 27.20, Psalam 18.16, 32.6, 69.1.2, 13.14, 124.2.5, 144.7 i Danilo 11.26. Sotonske vojske koje će Antihrist poslati, dakle, Sotona će da pošale bukvalno vojske, vojnike, prema pustinji, to će bude vojska kao reka, sa ciljem da utopi, da je utopi u rijeci tu ženu. Da uništi Izrael. Ali ova vojska Antihristova neće uspeti da uništi Izrael. Jer ima neko ko pomaže jevrijskom narodu. Nama tekst kaže: i pomože zemlja ženi, i otvori zemlja usta svoja, i proždrije reku koja ispusti zmija, koju ispusti zmija iz usta svojih. Ne, vi znate, nekada je Crveno more progutilo faraone i njegovu vojsku. Tako će u budućnosti zemlja progutati deo Antihristove vojske. Na ime onaj deo kojega Antihrist pošalje za ženom, za Izraelom. Kada piše za faraona u vojsku, Božja riječ kaže, 2. Mojsija 15.12, ti pruži desnicu svoju i proždrije ih zemlja. Voda ih je proždrila, ali oni su propali jednostavno u zemlju. Ima još jedan sličan događaj u Starom Zavetu. Neki ljudi koji se suprotstavili Božjemu slugi Mojsijevu i njegovom autoritetu, i evo da vidimo šta se desilo. Kaže: a kad izgovori ove reči, rasede se zemlja pod njima, i otvorivši zemlja usta svoja, proždrije ih,
i domove njihove, i sve ljude Korejeve, i sve blago njihovo, i tako siđoše sa svim što imahu živi u grobi, pokri ih zemlja i neste ih sa izbora, a svi Izraelci koji bijahu oko njih, pobegoše oko vike njihove, jer govorahu da nas ne proždre zemlja. To su bili tri čoveka koji su suprotstavili autoritetu Mojsijeva, to su bili Datan, Korej i Aviram. Bog je njih i sve njihovo što su imali na dramatičan način uništio. 4. Mojsijeva, 16. glava, 31 do 34. Možda će Gospoda pusti u to vreme kada Antihrist pošalje svoju vojsku na Izrael, veliki zemljotres koji će upravo kako po dužini vojske da otvori zemlju i zemlja jednostavno da proguta čitavu tu vojsku. I da oni odu živi u pakao. Niko više ništa o njima neće znati. I pomože zemlja ženi i otvori zemlja u usta svoja i proždi je rijeku koju ispusti zmija iz usta svojih. Petar je apostol napisao, 2. Petrova 2.9, zna Gospod pobožne izbavljati od napasti, a nepravednike mučiti i čuvati za dan sudni. Zna Gospod. Gospod zna kako da izbavi pravednike, verne. On je uvek znao, on će uvek znati. Sada, druga stvar što vidimo vrlo jasno ovde jeste mesto u pustinji pripravljeno za Izrael, za ženu. Čitali smo stihu 6, kaže, a žena uteče u pustinju gde imaše mesto pripravljeno od Boga. Ovde jasno kaže, mesto pripravljeno od Boga. Bog je od večnosti spremio za nas sve što nam treba ovde na zemlji, sve što nam treba. Dok smo ovde na zemlji, i u duhovnom i u telesnom. Ali ovo uživaju samo oni koji veruju Gospodu i koji ga slušaju. Gospod je unaprijed upozorio šta da rade verni Jevreji kada vide Antihristov kip u svetinje na svetinjama. Šta im je rekao? Kada vidite u svetinje na svetinjama Antihristov kip, mrzlost opuštenja, šta da rade? Da beže. Da beže. Brzo da beže u brda. Rekli smo da su ovo planine u Jordanu, Edomu, Moavu, Jamonu. U ovim planinama postoji stari grad koji se zove Petra. Iz jugoslovenske enciklopedije, izdane u Zagrebu 1969. tom 5. strana 116, piše za ovaj grad. Petra, antički grad, danas ruševina i ostaci u Vadi Musa, to je Mojsijeva dolina, Jordanija, važan trgovinski centar i čvorište karavanskog prometa na putu iz Južne Arabije u Siriju. Petra je bio grad Navutejske države nekada i rezidencija njihovog vladara do 105. godine pre Krista, kad je formirana rimska provincija Arabija Tetraca. U 3. veku gubi do tadašnje značenje zbog otvaranja novog trgovinskog puta pre Hrista, Persijski zaliv, Palmira, novi put i postepeno je ovaj grad potpuno napušten. Veruje se da je ovaj grad u dolini gde je Mojsije udario u stenu i izveo vodu. Ovaj se grad nekada zvao Sela, što znači stena. Pa su ga Grci prozvali Petra, jer na grčkom Petra znači stena. Kao Sela on se spominje u Bibliji. Pošto je to bio grad u pustinji na trgovačkom putu između Arabije i Sirije, u brdima ovoga carstva živjeli su najveći pljačkaši svojeg vremena. Isav, Jakovljev brat, nazvan je Edom, 1. Mojsijeva 25.30. Po njemu cijela pokrajina prozvana državom Edom. Za Edom proriče prorok Avdija, kaže ovako prorok Avdija za njega, po ono srce tvoga prevarite tebe koji živiš
u raselinama kamenim, u visokom stanu svom i govoriš u srcu svom ko će me odboriti na zemlju. Potom kaže Gospod, za nasilje učinjeno bratu tvome Jakovu, pokriće te stid i strebit ćeš se za svagda. Avdija, prva glava, 3 i 10. Stanovnici ovoga carstva načinili su sebi stan u stenama, u raseljenima kamenim, u edomskim planinama. Sagrađen je grad, tamo isto podzemni grad koji se zove Petra. Po najnovijim istraživanjima ovaj grad možda prime oko milion ljudi. Prvo su tu živjeli Edomci, pleme Isavovo. Onda Navuteji, zatim Rimljani. Edomci su pomogli Navukodonozoru da napadne na Izrael, na Judeju. I zato proriče Jeremija i Avdija prokletstvo, Jeremija 48:16-17. Njihovo potpuno uništenje. I zato u Edomskom carstvu bio je i grad Teman, odakle dolazi Jovljev prijatelj Elifas Temanac, Jov 2.11. Tokom 2000 godina, od kad je napušten ovaj grad, za njega se više nije znalo, bio je nepoznat javnosti. Grad Petra ostao je samo legenda u narodu. Ali 1812. godine ova legenda je doprla do uha švajcarskog istraživača Johna Luisa Bornharta. On je otišao na Bliski istok, prerušio se u beduinskog šejka. U tome odelu on je izrazio svojim arapskim vodičima veliku želju da prinese jarca kao žrtvu na grobu Aarona, brata Mojsijeva, koji je u brdima kod grada Petra, Jordanu. Posle dugog molenja njegovi prijatelji, arapski vodiči, pokazali su mu tajni podzemni grad Petru u Edomskim brdima. I tako je Bornharst nakon mnogo vekova otkrio i video novo svetsko čudo. Veliki grad Petra, od tada je ovo mesto najveća turistička atrakcija u svetu i svi skoro hrišćani sa zapada rado odlaze da bi videli ovaj grad podzemni. Tamo više niko ne živi osim par porodica beduinskih koji pomažu turistima da im prirede ono što im treba, konje, magarce i šta znam ja. Oni su, dakle, obogatio, ovaj istraživač je obogatio državu Jordan zato što ima veliku korist od turista koji dolaze svake godine. Grad Petra leži na jugu Mrtvog mora u Mojsijevoj dolini, u njemu više niko ne živi, više od 2000 godina, osim ovih porodica koje sam rekao. Ovaj grad je Bog prokleo preko proroka Jeremije i Avdije i to je pustinja do današnjega dana. Sve ovo sam ispričao da ne zaboravimo Hristove reči koje je kazao, nebo i zemlja će proći, ali reči moje neće proći nikada. Biblija je prorekla da će Jevreji biti rasejeni po celom svetu, jer nisu verovali u znake koje im je Bog dao. Rekao sam prvi znak obrezanje koje znači novo rođenje, drugi znak devojka će zatrudnjeti, rodit će sina, to je Marija kad je zatrudnjela bezgrešno Gospoda Isusa Hrista i rodila, nisu verovali u taj znak i zato što nisu verovali u Gospoda Isusa Hrista u njegovo rođenje, oni se i dalje do danas mnogi nalaze u porođajnim mukama. Hteli bi da rode Hrista koji je već rođen. Ali Mojsije je prorekao da će Jevreji da se ponovo vrate u svoju zemlju u posljednje vreme, to piše 5. Mojsijeva 28:63-67. Prorekao je rasijanje njihovo po svetu zbog neverstva i prorekao je njihov ponovni povratak i to se dogodilo 48. godine. Dakle, kako je Božja riječ istinita? I kako piše ovde da će oni ponovo da beže u ove gradove u pustinji, tako ima da se dogodi. I kaže, gde će se hraniti vreme i vremena i po vremena sakrivena od lica zmijina. Vreme, to je godina dana. Vremena, to su dve godine. Pola vremena, to je pola godine. To je 1260 dana.
što je ravno 3,5 godine. 12. glava 6. vrsta žena uteče u pustinju, gde imaše mesto pripravljeno od Boga da se onamo hrani 1260 dana. I opet u stihu 14. I ženi daše biše dana dva krila orla velikoga da leti u pustinju na svoje mesto gde će se hraniti vreme, vremena i povremena sakrivena od lica zmijina. Bog je dakle unapred spremio mesto, ali spremio je i hranu za ovaj veliki narod koji tamo bude otišao. Kako će on da ih hrani? Kao što je nekada hranio Jevreje kroz pustinju kad su išli, davao im je manu sa neba, davao im je vodu iz stene, kao što je hranio proroka Iliju preko orlova i potoka, on, Bog nikada nije u oskudici sredstava kako da pomogne svom narodu. Naše je da budemo Gospodu verni, a ostalo je sve Božja briga. Kako će on to da ispuni? To je njegova briga. U ovom istom događaju, u Isaiji 26:20-21, Gospod je rekao: hajde, narode moj, uđi u kleti svoje, zaključaj vrata svoja za sobom, prikriji se za čas dokle prođe gnev, dokle prođu velike nevolje. Jer gle, Gospod izlazi iz mesta svoga, dolazi sa neba, da pohodi stanovnike za bezakone njihovo, zemlja će otkriti krvi svoje, niti će više pokrivati pobijenih svojih. Svoj narod će da sačuva, da zakloni, ali će doći da otkrije svako bezakonje i da sudi. Gospod je rekao svojima, kada se sakriju u pustinju, da ne izlaze. Jer će doći lažni Hristos i proroci sa lažnim čudesima. Oni će pozivati verne ljude sa megafonima da napuste svoje sklonište, jer Hrist je u Jerusalimu, on je došao. A Gospod kaže: ne verujte. Ne verujte, zašto? Zato što Hristos neće doći tajno, u nekoj sobi, u nekom gradu, u nekom hotelu, nego će doći javno da ga svako vidi. Tako kaže, jer kako što munja izlazi od istoka i pokazuje se do zapada, takvi će biti dolazak Sina Čovečega. Sve drugo što vam kažu, to je laž, nemojte da verujete. Gospod će doći sa neba, iznenada, u slavi i sili, i to javno. Da zaključimo za danas ovaj deo teksta koga proučavamo. U cijelom ovome tekstu želim da zapamtimo nešto vrlo važno. Koji su verni, oni su poslušali i oni su pobegli. Oni su poslušali Hristove reči koji upozoruju napred, kada vidite, bežite. I oni, kad su tamo otišli, rekao im je da ne izlaze, da ne veruju, nego da čekaju Gospoda tamo dok on ne dođe. Takođe, Boži narod ima mesto pripravljeno od Boga, gde će naći utočište da se čuva od neprijatelja i da se hrani. Još kaže, i dade joj se. Ovo je Bog dao. To je Božja blagodat. Ovo je Božja zaštita. U najvećim nevoljama za vernog čoveka koji veruje Bogu i koji sluša Boga i duhovno raste, Bog blagosilja ovakoga i spremio je utočište i brigu za sve njegove potrebe. U svim istorijskim krizama, to treba da verujemo, braći i sestre, a takođe i u prosperitetima, Boži plan radi u svim okolnostima. Bog je sve spremio za nas. Ako mi nismo tamo gde leže Boži blagoslovi, to je naša krivica, jer nismo slušali i nismo verovali. Oni koji su poslušali, koji su verovali, oni su pobegli, našli su utočište i hranu, a oni koji nisu verovali, oni su ostali i izginuli su. Naše je da budemo tamo gde nas Bog želi, u centru volje Božje,
U ovo vreme spasit će se i mnogi od neznabožaca. Ja verujem i mnogi Arapi će se spasiti. Mnogi ljudi u Jordanu će se spasiti i verovati Gospoda. Jer kada Gospod bude došao u slavi i sili, pišu Matiju 25, sabraće se pred njim svi narodi, pa će ih razlučiti kao ovce od jaraca i onda će da kaže i rastavit će ovce s desne strane sebi, a jarce s leve. Tada će reći car onima što mu stoje s desne strane, hodite blagoslovljeni oca mojega, primite carstvo koje vam je pripravljeno od postanja sveta. Jer ogladnjeh i daste mi da jedem, ožednjeh, napojiste me, gost bijah i primiste me, go bijah i odenuste me, bolestan bijah i obiđoste me, u tamnici bijah i dođeste k meni. Tada će pravednici da pitaju Gospoda, kad smo mi to tebi učinili? A on im kaže, za isto vam kažem, kada učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Spašeni od neznabožaca, su pomogli spašenim Jevrejima u njihovim nevoljama. I Gospod kaže, vi ste to meni učinili. I zato, braćo i sestre, uzdajmo se u Gospoda, dakle, bit će spašeni od neznabožaca, najverovatnije puno Arapa, čemu se ja veoma radujem. Bez obzira kroz kakve nevolje prolazimo, uzdajmo se u Gospoda, On će da se brine za nas. Bog je spremio napred rešenje. Budimo u centru njegove volje, verujemo i slušamo i Gospod će nas sačuvati. Stavimo njega na prvo mesto i njegovu nauku. Sve drugo jeste njegova briga. Sve drugo. On je veran Bog. Verujmo ovo, braći i sestre. Neka mu je slava i hvala. Amen.